A Skupština Tuzlanskog kantona prihvatila je ostavku premijera Sejada Čavuševića. Samim tim dužnosti je razriješena i kantonalna vlada. Međutim, zanimljivo je da novu vladu želi formirati udruženje poslodavaca, uglavnom privrednici, čije su firme u višemilionskim dugovima prema državi. Oko 100 građana Tuzle danas ponovo na ulicama, a u Skupštini zasjedanje na kojem je jednoglasno podržana smjena kompletne vlade. Prihvatili je ostavku premijera Čavuševića, samim tim i ostavku kompletne vlade. Nakon te tačke dnevnog reda smo usvojili nekoliko odluka koje omogućavaju funkcionisanje institucija kantona, sve u cilju da bi građani Tuzlanskog kantona mogli ostvarivati sva svoja prava koja idu preko kantonalnih organa uprave. Nova okupljanja i sjednice, ali ime novog mandatara vlade još nije poznato. Nemamo ime, ali znamo koga nećemo. Ko će predložiti? Ko je zadužen? Znači, normalno, kolegi iz Skupštine sa članovima koji će se izabrati ispred plenuma ovih građana. Smjena vlade bila je prvi zahtjev plenuma građana, a ostali zahtjevi su... Da se knjižica ovjeri, povezivanje staža i naravno da ćemo učestvovati u radu, u izboru nove vlade. Kad dobijemo sve prijedloge, razmislit ćemo, razmotrit ćemo sve to i pokušati Skupštini i kolegiju ponuditi najbolja rješenja i konkretna rješenja kako bi obostrano bili svi zadovoljni. Udruženje poslodavaca kantona jedno je od tijela koje želi odlučivati o novom mandataru. Jesmo iskreno razgovarali, bez tog se ne može, to je sastavni dio svakodnevnog rada i na kraju krajeva, ne mogu vam zaista govoriti o imenima, bilo je opticaju najmanje 10 imena. A u udruženju poslodavaca inače sjede ljudi koji su u višemilionskim poreznim dugovima prema državi. Među njima tuzlanski tajkun Salih Šabović, vlasnik firme Giprom sa višemilionskim poreznim dugom. Faruk Širbegović, čijoj je firmi blokirano 13 bankovnih računa, a za neplaćeni porez duguje 220.000 maraka, te i sam predsjednik udruženja Vinko Ćuro, vlasnik Promo Internacionala, čiji su računi također blokirani, a firma u stečaju. Tačno je da Promo International duguje za određene poreze. Mi se nalazimo među nekoliko stotina ili hiljada, sad nisam baš siguran, koliko na spisku centralne banke. U udruženju poslodavaca koji žele odlučivati o mandataru su i Nusret Softić, osuđen u aferi Tuzlanska banka, i Drago Jurić, osuđen za privredni kriminal u Tuzlanskoj Livnici. Nudi se neki. Prvo trebamo vidjeti šta su radili u životu do sada, da li su bili uspješni. Ja sam za uspješnog čovjeka, onaj koji je bio uspješan, ali svojim radom i svojim znanjem, a ne uspješan direktor termoelektrane koji može voditi svako. Danas se u Tuzli spominjalo da bi mogući kandidat za mandatara vlade kojeg bi predložio plenum građana mogla biti i Svjetlana Cenić. Međutim, ona nam je jutros potvrdila da s njom niko nije razgovarao na tu temu.